pratite nas na našem YouTube kanalu. Klikom na like i subscribe bit ćete obavješteni o novostima na kanalu. Vaša radiotelevizija Vogošća. Poštovani gledaoci i slušaoci, dobroveče. Pratite prvo ovo sedmično izdanje Vogošćanske hronike. U Vogošći danas organizovana akcija doniranja obuće za postavku koja će biti izložena 5. aprila. Članovi ATV kluba Motka organizovali su akciju čišćenja zelenih površina u Vogošći. Stazom sjećanja ove godine bit će obilježena 32. godišnjica početka opsade Sarajeva. Fond memorijala uputio je poziv građanima da doniraju obuću za postavku koja će 5. aprila biti izložena na ulicama od Trga djece Sarajeva do Baščaršije. Svaki par cipela simbolizirat će korake ubijenih Sarajlija, kojima će se na ovaj način odati počast. U sarajevskim općinama organizovane su zajedničke akcije doniranja obuće. Tako je danas bilo na Trgu branilaca u Vogošći gdje se veliki broj građana odazvao akciji, među njima i općinski načelnik Migdad Hasanović. U okviru obilježavanja Dana opsade Sarajeva predviđeno je postavljanje 1000 pari cipela na ulicama Sarajeva, čime se simbolično želi prikazati broj izgubljenih života u najdužoj opsadi jednog grada od kraja Drugog svjetskog rata. Danas je organizovana i akcija prikupljanja cipela u Vogošći na Trgu branilaca Vogošće. Projekat Stazom sjećanja koji radi Fond memorijala u saradnji sa kantonom Sarajevo i gradom Sarajevo je jedan od značajnijih projekata za obilježavanje stradanja i opkoljenog Sarajeva i svih nedužnih građana, ali i onih boraca koji su najskuplje platili ovu slobodu, a to je svojim životom. Naravno, mi smo se ovaj danas odazvali kao vid podrške ovom projektu. Svi uposlenici općine Vogošća danas su donirali određenu obuću. Pozivam sve građane općine Vogošća da se priključi ovoj akciji, jednoj instalaciji na stazom sjećanja koja će biti postavljena 5. aprila povodom početka opsade grada Sarajeva. Ove godine projektom Stazom sjećanja Memorijalni centar Sarajevo 32. godišnjicu početka opsade Sarajeva želi obilježiti dostojanstveno i odati počast svim žrtvama opkoljenog Sarajeva, pokazati da ih se Sarajevo i Sarajlije sjećaju i da ih nikada zaboraviti neće. Arman Husein, jedan je od volontera koji kaže da se na ovaj način čuvaju sjećanja na sve ljude koji su ubijeni tokom agresije. Pa volontiram, trebamo njegovati tradiciju sjećanja. Ovo je nešto strašno što se desilo i mislim da je stvarno lijepa inicijativa. Primijetio sam da mnogo građana zapravo nije baš upućeno, pa da širimo tu informaciju. Bilo kakva pomoć nam je mnogo dobro došla i lijep je osjećaj biti dobar dio nečega. Realizacija projekta traje do 5. aprila u okviru kojeg je planirana i postavka 1000 pari cipela, koje će simbolizirati korake građana Sarajeva koji su ubijeni tokom opsade. Ukoliko i vi želite dati svoj doprinos u realizaciji ovog projekta, određen par cipela možete donirati na punktu koji se nalazi preko puta terena sa vještačkom travom u Vogošći. Načelnik općine Vogošća Migdad Hasanović danas je potpisao ugovore sa predstavnicima udruženja koja djeluju na području općine Vogošća i čiji će se projekti sufinansirati iz budžeta općine Vogošća. Tokom 2024. godine sufinansirat će projekte 27 udruženja u ukupnom iznosu od 105.000 konvertibilnih maraka. Predmet ugovora je regulisanje međusobnih prava i obaveza po osnovu odluke općinskog načelnika o raspodjeli finansijskih sredstava udruženjima iz budžeta općine Vogošće za 2024. godinu i pravilnika o kriterijima i procedurama za sufinansiranje projekata organizacija civilnog društva. Radi se o 27 vogošćanskih udruženja koji su po javnom pozivu koje je općina Vogošća objavila zadovoljili te kriterije.
ukupno 105.000, što je povećanje za 11.500, odnosno prošlu godinu. Stvarno radilo se o svim dobrim projektima, kvalitetnim projektima i gledali smo da maksimalno zadržimo i da povećamo neke stavke koje smo mogli da povećavamo. Evo, sad za sad imamo zadovoljstvo, a raduje me ta vijest i da oni osim budžeta općine Ogošća traži izvore finansiranja i u drugim fondacijama i drugim fondovima na drugim nivoima vlasti, što je nešto pozitivno, a sve to na kraju uživaju naši građani općine Ogošća. Potpisnici ugovora zahvalili su općini Ogošća i načelniku Hasanoviću na kontinuiranoj podršci koja im se pruža, te zahvaljujući čemu realizuju brojne projekte značajne za širu društvenu zajednicu. I ove godine općina Ogošća finansira naše udruženje na općini Ogošća, tako i planinarsko društvo Planinar Ogošća. I mi ova sredstva smo već planirali na ovim svojim planiranim aktivnostima, odnosno na skupštini, gdje, kako i na koji način ćemo ih utrošiti, svakako da će biti, da su nam dobro došla i da će biti utrošena u onom pravcu za dobrobit svih, znači, građana općine Ogošća. I ovom prilikom se prije svega zahvaljujem općini Ogošća, općinskom načelniku na ovoj pomoći i na ukupnoj podršci našeg udruženja. Evo, mi ispred Merhameta, osnovni odbor Ogošća, želimo da zahvalimo općini na današnjem potpisivanju ugovora i sredstvima koja su nam dodijeli kao podršku našem projektu Misli i čini dobro, koji će nam svakako dobro doći u realizaciju našeg projekta. Pa, udruženje Nota je novo formirano udruženje koje se bavi muziciranjem, odnosno projektom muzike za pomoć općini Ogošća. Ovom se prilikom zahvaljujemo općini Ogošća i načelniku općine Migradu Hasanoviću, što je prepoznao naš rad, odnosno podržava ovim finansijskim sredstvima da udruženje Nota se može finansirati, da može ispunjavati svoje za ono za što smo registrovani, kako bi bilo sva omladina koja je uključena u udruženje Ansambl Nota zadovoljni i mogli zadovoljavati sve potrebe muzike. U 2024. godini općina Ogošća sufinansira 27 udruženja organizacija civilnog društva u ukupnom iznosu od 105.000 konvertibilnih maraka. Svakog 24. marta obilježava se Svjetski dan borbe protiv tuberkuloze, bolesti od koje i danas oboljevaju milioni ljudi širom svijeta. U našoj zemlji tokom prošle godine oboljelo je 232 osobe, od kojih je 8 preminulo. Tuberkuloza je zarazna i ozbiljna bolest, a za prevenciju je najvažnija lična higijena i rano otkrivanje bolesti. Da možeš zaustaviti tuberkulozu bio je naziv ovogodišnjeg slogana obilježavanja Svjetskog dana borbe protiv ove zarazne bolesti. Prema trenutnim podacima Svjetske zdravstvene organizacije, 75 milijuna ljudi je spašeno u toku 2000. godine. Tokom 2022. godine 10,6 milijuna je oboljeli u tuberkulozi, dok je 1,3 milijuna umrlo u toku 2022. godine. To su, znači, podaci Svjetske zdravstvene organizacije koji su nama prosljeđeni da bi se prezentirali putem medija. Što se tiče Crvenog križa općine Ogošća, naše aktivnosti, znači, koje ćemo usmjeriti prema ovo današnje obilježavanje Svjetskog dana tuberkuloze, i bit će predavanje za naše volontere koji će danas se održati u našim prostorijama, znači u popodnevnim satima, o prevenciji i o spašavanju ljudi oboljeli od tuberkuloze. Općinski Crveni križ svakog septembra također ima posebne aktivnosti u sedmici borbe protiv TBC-a. Od 14. do 21. septembra se obilježava svjetski dan, nedjelja borbi protiv tuberkuloze, kad se, znači, vrši distribucija markica, kad se vrši posjeta oboljeli od tuberkuloze. Znači, tu su veće aktivnosti koje sprovodimo po školama i edukacije, tako da ako bude i tu planiramo obilježiti. Sekretarka Crvenog križa Ajša Abozovski naglasila je dobru saradnju sa Vogošćanskim domom zdravlja iz kojih dobijaju potrebne informacije. Naša suradnja sa Domom zdravlja općine Ogošća je na jako zavidnom nivou. Sve podatke koje imamo, znači u saradnji, obilazak, novootkriveni od tuberkuloze, su podaci od naših kolega iz Doma zdravlja. Ovim putem se zahvaljujem, nadam da ćemo i dalje imati tu suradnju. A znači, sramota nije ništa, znači sramota je da se čovjek ne liči, a svaka boli se može liči kad se na vrijeme otkrije. Tuberkuloza jeste zarazna, ali i izlječiva bolest. U prevenciji je najvažnija lična higijena i što je više moguće voditi zdrav način života.
U susret proljeću i dolazećem danu planete Zemlje, članovi ATV kluba Motka organizovali su akciju čišćenja zelenih površina u Vogošći. Na ovaj način su potvrdili da su istinski ljubitelji prirode, a još veći angažman najavljuju za 22. april, dan planete Zemlje. Prve proljetne sunčane dane grupa mladih ljudi i entuzijasta zaljubljenika u prirodu i četvorotočkaše okupljenih oko ATV kluba Motka iskoristili su za zajedničko druženje i akciju uređenja popularnog vogošćanskog izletišta Jošanički potok. Došli smo na ideju sami, znači klubski smo, onaj kaže ono, onda smo došli na ideju da pokažemo da zapravo ko smo i šta smo. Znači niko neće da priča, da kaže šta se zapravo radi tim šumama, toj prirodi, mi smo zaljubljenici prirode, mi smo uzeli hvadove da odemo u prirodu, da uživamo u prirodi. Međutim, kad dođemo u prirodu, vidimo da je velika zastupljenost nelegalne sječe šuma, odvoz, veliko je bacanje smeća i želimo da mi kao klub iz Vogošće da to ljudima prezentiramo, da nismo mi ti koji tu šumu i prirodu koji uništavaju, nego da smo konta toga. Ovo je samo neka overtira bila, znači, da i na neki način pokažem ljudima da nije to nama samo aktivnost za dan planete Zemlje. Mi smo već ovo radili dosta puta i ovo nam je samo, eto, bila jedna ideja da odemo, da mi sad malo organizujemo, svakako Ramazan, imamo malo više vremena i da odemo na dodradnje. Izabrali smo tu lokaciju, gore Jošanički potok, Rača potok, onaj, eto, koliko god ono da izgleda imalo uljudno, uspjeli smo, znači, neki možda 10 onih velikih vreća da napunimo smeća i da to naravno odložimo gdje treba. Članovi ATV kluba Motka ističu da je ovo tek početak i da će veću akciju ove godine organizovati 22. aprila na dan planete Zemlje, kada se očekuje još masovniji odziv članova. Imamo idući projekat, ako Bog da je, sa šumama Sarajevo i opštinom Vogošća, da vršimo pošumljavanje određenih objekata, čekamo samo sadnice da nam dođu i da nam Sarajevo šume, znači, odrede parcelu koju ćemo mi uz pomoć vatrogasaca koji su u našem, znači, našem prijateljstvu kluba. Mi upravo, što kaže naš predsjednik, mi radimo na tome da posadimo te iste, znači, sadnice, znači, ono da utječemo na taj način, znači, a definitivno ne da uništavamo. Pojedinaca ima, nažalost, znači, u svakom kutku ove zemlje, znači, koji su neodgovorni, koji šrade, tako i među nama, znači, koji voze, ali pravi razlozi, pravi problemi, znači, u šumama, vjerujte mi, to samo trebate sjesti s nama, znači, na kvad pa da vidite onda tek šta je pravi problem. Jošanički potok, ali i druga izletišta, sve su popularnija, oaze mira za ljubitelje prirode. Zato vlastitim primjerima i odnosom prema prirodi, kao što su to uradili članovi ATV kluba Motka, pokažimo da nam je stalo do onoga što imamo i što nam ona pruža. Možda je mnogima i danas nepoznat podatak, ali se zna da je u maju 1952. godine odlukom tadašnjih vlasti porušena džamija i tekija na dijelu magistralnog puta M18 na ulazu u Vogošću. Lokalno mezarje je izmješteno, a nova džamija sagrađena je u naselju Ugorsko 13 godina kasnije. Mladi vogošćanski arheolog Namik Balešić istraživao je ovaj lokalitet i došao do vrijednih saznanja o životu na ovim prostorima još iz vremena Rimskog carstva. Svakoga dana više od 25.000 vozila prođe magistralnim putem M18 od Sarajeva do Vogošće i to upravo dionicom gdje se nekada nalazila džamija i tekija sa mezarjem. Sve je porušeno davne 1952. godine i to kako su tadašnje vlasti naglašavale zbog potrebe izgradnje puta i ulaza u industrijski kompleks Unisovih tvornica. Mladi vogošćanski arheolog Namik Balešić istraživao ovaj lokalitet i došao do vrijednih saznanja. Nalazimo se na lokalitetu prema ulazu u Prijetis, tačnije na lokalitetu Kapija, gdje se nekad nalazila džamija u Vogošći, koja je izrađena za vrijeme Feta, tačnije između 1463. godine i 1480. godine. Pored džamije koja je bila ovdje, izrađena je također i tekija, turbe i mezare koje se prostalo na 14 duluma. Zemlje, sve je to danas rušeno, nemamo nikakvih podataka. Nakon rušenja džamije i tekije, muslimanima je bilo ponuđeno da izmjeste nišane i da novu džamiju sagrade u naselju Ugorsko.
Ko je htio dobio je mogućnost da se izmjeste Nišani na lokalitet danas koji se nalazi u Ugorskom, gdje mezar je. Neki nisu htjeli pa su sada komunisti to naravno bacali. Ja sam uspio naći jedan nožni nišan na ovom lokalitetu. Također ima još ostataka na ovom lokalitetu, uglavnom gdje mezar je bilo. Džamija je u potpunosti srušena. Jedino što džamije sačuvano je mejtaž koji se trenutno nalazi u Ugorskom ispred džamije i alem, pretpostavlja se Dejanu Tihovićima na džamiji. Nekada je postao i nišan visok 2 metra sa turbanom koji je porušen kao i tekija. Također tekija je postojala koja je izrađena poslije džamije. Njoj je šejh bio Hafiz Efendija Sokolović, posljednji šejh. Džamija danas na tekiji je danas izrađen restoran na temeljima te tekije. Još od 1952. godine cijeli lokalitet je promijenio izgled. Samo mezar je prostiralo se na 14 dunuma. Tadašnja džamija slična je ovoj današnjoj u naselju Ugorsko. Pa džamija je izgledala slično kao ova danas u Ugorskom, znači jednospratna džamija sa izgrađena od čerpića, munara je do duše bila drvena, nije kao ova sad. Naravno ispred je bila sofa, isto kao i ova Ugorskom džamija, znači veoma velike sličnosti ima jednospratna džamija, znači gdje je 70 ljudi moglo stati u džamiju. Također na ovom lokalitetu, tačnije lokalitetu Tasove fabrike, nalazilo se nekada pravoslavno groblje koje je izmješteno na današnjem lokalitetu pravoslavnog groblja. Put je austrougarski prolazio kroz Vogošću i nije dirao džamiju, tačnije nije rušio. Također put koji danas ide je isti put taj austrougarski. Jedino što je zasmetalo tada komunističkim vlastima, naravno se džamija nalazi u blizini Tasove fabrike i tačnije Titove fabrike. I naravno, to je jedini razlog koji se džamija srušila, jer da je džamija smetla srušena bila još u austrougarskim vlastima. Na ovom lokalitetu nalazio se i austrougarski put koji je prolazio pored džamije i čiji ostaci postoje danas, kao i brojne druge arheološke iskopine u Vogošći, o kojima ćemo govoriti u nekoj od narednih emisija. Proteklog vikenda odigrana je utakmica u okviru 17. kola Prve federalne lige Grupa Centar, gdje su igrači fudbalskog kluba Unis poraženi od ekipe fudbalskog kluba Baton. Rezultatom 1:2 u narednom kolu fudbalski klub Unis putuje u Jelah, gdje igra protiv ekipe Borac. Iz kluba se nadaju ovaj put pobjedi i boljim rezultatima. Proteklog vikenda u okviru 17. kola druge lige Federacije BiH Centar odigrana je utakmica u Vogošći na stadionu Hakija Mršo. FK Unis je ugostio ekipu FK Baton i na domaćem terenu doživio opet poraz rezultatom 1:2. Na početku utakmice ekipa FK Baton je ostvarila gol, a nedugo zatim ekipa FK Unis uspjela je izjednačiti pogotkom Irhada Nezića. Druga domaća utakmica u nastavku ove sezone, jako loš start. Otprilike da kažem da nismo očekivali ovakav ulazak u takmičarsku sezonu, a analizirali smo neke stvari. Po meni imamo stvari po nama sa šefom stručnog štaba i ljudima koji se bave s tim stvarima. Pa postoji možda par razloga, od kojih, evo jedan ću reći, onaj možda i najblaži je da ove godine smo mi podmladili ekipu, imajući u vidu da smo prošle polusezone ostvarili plasman u gornji dio tabele, tako da smo planirali već da stvaramo ekipu za narednu sezonu, i što ne mora da znači ta mladost u timu gdje je nekih 7 igrača ispod 21 godine, ne opravdavamo loš rezultat time. U nastavku igrač FK Unis Mak Muharemović nije realizirao penal, te je ostalo 1:1. Tokom utakmice prisutni navijači na stadionu Hakija Mršo mogli su vidjeti niz grešaka i loših reakcija, što je tom prilikom presudilo u korist gostiju. Malo nas je poremetilo i sam pripremni period što se tiče samog treniranja i uslova ovdje u Vogošće za rad, tako da smo u par stvari seljakali se, prelazili sa terena na teren, pa malo u zetri pod balonom, pa malo ovdje, malo onde, tako da ima i to. Ali eto,
sve ovo će proći, ovo nas je zadesilo i prošle polusezone u toku ovog, hajde da kažem, u toku Ramazana i posta i svega. Kasnije smo se malo osvijestili i krenuli dobrim putem, tako da smatram da sve ovo je jedna stvar tog procesa koji naravno mora da prođe i gdje ćemo da nastavimo sa naravno dobrim rezultatima i da se plasiramo na kraju ove sezone u sam vrh tabele. U narednom kolu ekipa FK Unis gostuju u Jelahu kod borca, te kako kažu nadaju se boljim rezultatima i pobjedi. Poštovani gledaoci i slušaoci, bilo bi to sve u večerašnjem izdanju Vogošćanske hronike. Hvala na pažnji, doviđenja.